U mubarek ramazanskim danima Allah nas poziva u okrilje milosti i oprosta, u okrilje svoje vjere. Propao je onaj ko u ovom mjesecu ne zaradi džennet. Zato nastojimo zaslužiti oprost od gospodara svoga i džennet prostran kao nebesa i zemlja. Svi mi imamo grijeha, ali Allah uzvišeni obećava oprost ako se iskreno i odlučno pokajemo. Zato nemojmo čekati, učinimo to odmah, a neka naši ramazanski ibadeti budu potvrda odlučnosti i čvrste rješenosti da kročimo pravim putem. Dan za danom bližimo se Mubarek Ramazanu, još samo 22 dana. Gospodaru naš, učini nas od onih koji se iskreno kaju za svoje grijehe i od Tebe oprost traže. Primi naše pokajanje, jer Tvoja milost je neizmjerna. Ti si od milostivih najmilostiviji.